Nečega, zbog nečega prazna, jebi ga. Desilo se. Pa si mi rekao da više nismo najbolji drugovi, nego drugovi. Ne, ne mogu kad ti pada ovako. Poginut će te, alo. Izginut će te. Sad to neću. Ivane, kad će tvoja pesma? Koja? Ide prvo Edine, tražio ljubav ti od Goce, pa ide tvoja. A šta je ovo? Igor je tražio njegov. Dobro, pa Edine, pa ja. Kao puni sad.
Dođi vam. Ako sam nešto htjela i ako sam ja nešto osjetila,
Znači da je to to. Ali ja nisam došla, počela Ivanu krilo. Da mi diše, da mi daje njegovu kapu. Ne brdi ljubav ni taj bolje kura, znači nisam sam ljubav bilo šta. Što se jedno podigao. Fuck! Ja! Ajde! Ajde! Ne! Ljubomora. Ja sam mogla svima njima da sam htjela da skočem u krilo, da nešto napravim da bi ti možda video. Ti sa jednom 10 dana nemaš nikakav kontakt. Odjednom ti je se od kapica skoči ovo ono. Nisam ja. Nego ona. Ali ne pitamo. Ja. Da! Gdje ono skočila tebi? Skinula mi kapu i stavila. I skočila da se ti podignu. Što te pitam? Ne, ne prema mu koliš. Alo, alo, ti shvataš? Shvataš ti da ja ne? Ti shvataš. Kako se to završilo? Ti svesna kako se to završilo? A što ti malo pre mora da podigneš? Gdje su se svi? Od Romana, Marko, Sisi, Solja, Vasa. Alo, neću niko da prevaspitavam, nego radi. Da nemo ti mene se pravno, da bi volim na ovo. Debilo, slušaj, gdje si to ti? Gdje si ovo? Ne, gledaj, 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 prvi pogledao kad je skočila. Da li ona, da ti, ja ne znam, ja sama. Prvi je. Alo. O čemu ti pričam, da? To nema veze sa mnom. Ono se sa životima... Ja prvi nisam... Nema! Ja prvi nisam takav da neko... Ima se vam priča, nema. Moja čaša. Ne, izvini, ne.